šta nadležni preduzimaju kako bi zaštitili Biogradsko jezero, čiji je nivo vode trenutno niži nego minulih godina u istom periodu, a procjenjuje se da bi uskoro mogao doći i do istorijskog minimuma. Veselin Luburić, savjetnik za zaštitu i održivi razvoj u Nacionalnim parkovima Crne Gore, u nastavku moj gost. Dobro jutro, Veseline, i dobrodošli. Dobro jutro, Milela. Hvala na pozivu. Bolje vas našli. Vodostaj jezera odredile su hidrološke prilike i višemjesečne suše koje pogađaju cijelu Evropu u sve procese koji su decenijama poznati i za koje su više navrata i rađena istraživanja. Kako je trenutno stanje? Vi ste juče bili, je li tako, u Nacionalnom parku. Koliki je vodostaj jezera? Upravo tragom te informacije da je u ovom mjesecu, odnosno u zadnjih desetak dana, došlo do naglog i drastičnog opadanja nivoa vode. Negdje ljeto sam imao utisak da je jezero na nekom optimalnom nivou i nadao sam se da će makar izdržati tu probu vremena do pozne jeseni. Međutim, desila se situacija koju sam juče mogao i da vidim, lično se uvjerim, da jezero, a čini mi se od kad postoje mjerenja, nikada nije imalo tako nizak vodostaj, a da je to negdje vezano za 20. neki avgust, kad još uvijek traje visoka sezona, kad još uvijek traje glavna turistička sezona. Dakle, po prvi put se to dešava, da mi 20. avgust imamo toliki vodostaj jezera. Možda postoji neko da me demantuje, ali zvanično vrlo teško, jer mi smo i namjerno alarmirali javnost da ukažemo da baš u ovom trenutku dolazi do evidentnog pada vodostaja Biogradskog jezera. Ja neću sada da licitiram sa svim onim uzrocima i problemima o kojima smo mnogo puta u ovoj emisiji razgovarali, šta su to, da kažem, bili prirodni uzroci od erozije Biogradske rijeke, regresivne erozije jezerštice, ponora koji su se javili. Prosto ću se fokusirati na ono što je trenutno stanje. Ono je takvo da, kao što ste rekli, a determinisano je hidrološkim prilikama, odnosno sušama, nedostatkom snježnog pokrivača koji je donio manju količinu vode ponorima i rijekom jezeršicom kao glavnom pritokom tokom proljećnih mjeseci, manju količinu od očekivane, što se sve negdje reflektovalo i na stanje koje sada imamo. Međutim, ono što bih želio da apostrofiram je činjenica o kojoj smo posljednji put razgovarali u ovom studiju, da je država prošle godine, kada je još jedan put jezero bilo na istorijskom minimumu, odnosno evo, nekoliko puta se dešava da koristimo tu sintagmu i ono jeste zbilja i teško je sad pretpostaviti kad je situacija bila gora 17, 19 ili čini mi se 21. Ja sam stekao utisak da po projektom rehabilitacija Biogradskog jezera da je država konačno prelomila i da je uz podršku Evropske komisije i međunarodnih fondova uz konsultantsku podršku Kovija započeo projekat rehabilitacije i da je to negdje i strateško opredeljenje da se u budućnosti jezero štiti kao fenomen uz najmanje moguće implikacije na biodiverzitet i žive komponente, odnosno na ekosistem Biogradskog jezera. Ono što također želim da istaknem jeste da je ta studija koju je uradio konsultantski tim, prezentovana prvo u nacionalnim parkovima, pa zatim u Kolašinu, junu mjesecu. Dokle se sad stiglo? Hoće li biti nastavljena druga faza istraživanja? To je suštinsko pitanje. Kada je prezentovana studija, ja sam možda ostao dužan da kažem samo par rečenica. Studija je napravila observaciju postojeće dokumentacije i svih istražnih projekata od ranije, koji su bili dobri, ali nijedno rešenje, odnosno na osnovu tog rešenja se nije moglo pristupiti sanaciji. Određene hidrološke profile su mjerili, proticaj Biogradske rijeke, napravili su taj takozvani terms of reference koji je bio dobra uvertira za sljedeću fazu. Šta je sljedeća faza podrazumijevala? Ono što sam čuo taj dan od konsultantskog tima i u međusobnoj komunikaciji prije toga, prosto su prezentovali činjenicu da tokom ove godine, odmah nakon izrade te studije, se krene u određena geološka, geofizička, geodetska, bojanje voda, batimetrijska istraživanja koja bi predstavljala stručnu podlogu da bi se ušlo u kasnije procese koji podrazumijevaju... Da li vi vjerujete u ovom momentu da će zaista doći do toga? Ja u ovom momentu nemam informaciju da je došlo do nastavka realizacije tog projekta. Ja iskreno očekujem da je to samo neki privremeni zastoj i bilo bi vrlo dobro da nadležni
prije svega vrlo targetiram ciljano Ministarstvo ekologije, prostornog planiranja i urbanizma da, a obzirom da su određena sredstva za istraživanje obezbiđena od strane Evropske komisije, posredstvo jednog projekta u kojem sam i sam učestvovao od 2016. godine, mi imam čak i povratnu informaciju kolika sredstva opredelja, ali to je sad manje bitno. Bitno je da se nastavi proces. Ukoliko se ne nastavi proces, a nastave se i posljedice klimatskih promjena, evo, ovog ljeta velike suše pogodile su Evropu. Šta će to značiti za budućnost Biogradskog jezera i uopšte našeg nacionalnog parka? Može li on nestati za par godina? Može. Kakva su vaša predviđanja? Ako se ništa ne preduzme, šta će se desiti? Može. Ukoliko se ništa ne preduzme, a egzogene sile, kao što je riječna erozija u ovom slučaju ili abrazija u slučaju Ade Bojane, onda ćemo imati situaciju da jezero svake godine ima taj neki svoj istorijski minimum, ne tokom jeseni, nego tokom ljeta. Hipotetički može da se desi sljedeća stvar, da mi imamo vodostaj u nekim optimalnim razmjerama tokom ljetnih, prolećnih i ljetnih mjeseci, a da u ostatku godine to bude na neki način sa vrlo niskim vodostajem koji će ličiti na baru, na lokvu. Šta bi to značilo za kraj? Molim vas, čeka nas i naša ekipa sa mora za biljni i životinski svijet i uopšte za razvoj Nacionalnog parka Biogradska gora. Pa je ovako, ja smatram da prije svega to bi značilo da nismo dovoljno posvećeni onim suštinskim, ključnim pitanjima koje se tiču zaštite najvrednijih prirodnih procesa. Čini mi se negdje da, ne znam, licitira se cijelo ljeto sa izradom loga određenih zaštićenih područja, što jeste sasvim u redu sa stanovišta zaštite, ali mislim da ova pitanja moraju imati apsolutni prioritet kao što je zaštita Biogradskog jezera. I ja se nadam, odnosno očekujem, bez obzira na personalne sastave i u ministarstvima i u vladi i u nadležnim institucijama, da sistem mora da odradi svoje, da se projekat koji je započeo nastavi, da bi to bila uvertira za kasnije raspisivanje međunarodnog tendera za izradu prvo idejnog pa glavnog projekta i da se uđe sa sanacionim radovima kako bi se makar antropogenim uticajem i snagom nauke zaustavio rad, odnosno zaustavilo nestajanje Biogradskog jezera. I ono što mi je posebno važno jeste da ta istraživanja pokažu da li se radi o estavelama i da pokažu kakav je geološki sastav dna Biogradskog jezera. Ukoliko su to krešnjaci, bit će malo teže pristupiti sanaciji, ali ukoliko se radi o vulkanitima, onda postoji rešenje da se zatvori dno Biogradskog jezera uz ove paralelne procese koji bi išli na usporavanje erozije Biogradske rijeke i na sanaciji jezerštice kako bi se integralno riješila sva tri problema. Mislim da rešenje postoji, da to kažu i najeminentniji limnolozi koji imaju patente. Naravno, može da se značajno uspori nestanak Biogradskog jezera. I zaista bilo bi šteta da mi propustimo civilizacijsku priliku da ne sačuvamo jedno od najljepših lečarskih jezera, koje Jovan Cvić rekao da je to najljepše lečarsko jezero na Balkanu i šire u Evropi, onda je na nama da to konstatujemo kao činjenično stanje. Veseline, hvala najljepše na gostovanju. Hvala vama. Pričali smo još mi o Biogradskom jezeru.